Akcionarsko društvo ZIP Sloga u stečaju je izgubila licencu za obavljanje energetskih delatnosti od opšteg interesa i zaključkom Vlade Republike Srbije. Energetska delatnost distribucije, upravljanja distributivnim sistemom i javnog snabdevanja je poverena preduzeću Javno preduzeće Srbijagas Novi Sad. U cilju primopredaje energetskih delatnosti bezbednog i sigurnog snabdevanja prirodnim gasom krajnjih kupaca na području opštine Kanjiža, vršit će se kontrola ispravnosti mreže i unutrašnjih gasnih instalacija kod krajnjih kupaca u periodu od 19. oktobra do 1. novembra ove godine. Mole se građani da omoguće zaposlenima u javnom preduzeću Srbijagas Novi Sad pristup mernim uređajima i unutrašnjim gasnim instalacijama u cilju kontrole tehničke ispravnosti gasnih instalacija, da izmire svoja dugovanja prema akcionarskom društvu ZIP Sloga u stečaju i da sklope nove ugovore o isporuci prirodnog gasa sa javnim snabdevačom javnim preduzećem Srbijagas. Ugovori će se sklapati u prostorijama akcionarskog društva ZIP Sloga u stečaju u periodu od 22. oktobra od 8 do 18 časova.